Molitva. Stihovi Rabindranat Tagore. Tamo gde je misao bez straha i glava se drži uspravno, gde je znanje besplatno, gde je svijet još nije polomljen u komade pjesnim poznatim zidovima. Tamo gde riječ izlazi iz dubine istine, gde je neumorna težnja pruža svoje ruke prema savršenstvu, gde bistra struja razuma još nije izgubila put u turobnoj pustinji mrtvih navika, tamo gde je um vođen tvojom rukom u uvijek rastuću misao i akciju, u tom slobodnom raju, moj oče, probudi moju zemlju.